Danas nas u Kaću ponovo kao i ranije 4 godine. Zašto je stalno u Kaću? Zato što su klubovi prezadovoljni uslovima, sa salom, sa baštom i sa svim ostalim. Znači, klimatizowana je sala, ima internet, ima sve, tako da klubovi su zainteresovani da igraju ovde baš u Kaću, u hotelu Omorika. Inače, upravo zbog pomeranja termina u odnosu na prošlu godinu došlo je manji broj ekipa i klubova. Znači, ovo je sad sezona godišnjih odmora. Prošle godine smo imali rekord nad rekordima od postojanja kupa. Bile su 32 ekipe, a na ovom današnjem Vidovdanskom kupu učestvuje 20 ekipa iz cele Vojvodine.